Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. U Leskovcu počela isplata subvencija poljoprivrednim proizvođačima. Predsednik opština Lebane Ivan Bogdanović sa saradnicima danas obišao tehničku školu Vožd Karađorđe. U opštini Medveđe javni radovi ove godine bili u znaku uređenja turističkih destinacija. Danas je u Leskovcu počela isplata subvencija poljoprivrednim proizvođačima. Leskovac decenijama unazad važi za prestonicu poljoprivredne proizvodnje s obzirom na izuzetno pogodne geografske prilike i klimatske karakteristike područja. Vredni poljoprivredni proizvođači, gajeći najraznovrsnije vrste povrća, voća, ali i uzgoja stoke i pčela, sebi i svojoj porodici obezbeđuju egzistenciju, ujedno održavajući poljoprivrednu reputaciju leskovačkog kraja. Lokalna samouprava visoko vrednuje trud, rad i znanje koje poljoprivredni proizvođači ulažu u svoju proizvodnju i zato svake godine izdvaja značajna sredstva za stvaranje dobrih uslova za njihov rad. Jedan od tradicionalnih programa grada Leskovca je dodela subvencija nosiocima gazdinstava za koje je ove godine prijavljen rekordan broj vlasnika zelenih fabrika. Zbog ovako velikog interesovanja predviđena suma od 30 miliona dinara je rebalansom budžeta povećana na 34,5 miliona dinara za 994 korisnika. Tradicionalna podela ugovora će ove godine zbog poštovanja epidemijskih mera izostati, ali će od danas početi uplata dobitnicima subvencija. U toku dana će iz budžeta grada na račune 172 korisnika subvencije iz Vučijanskog kraja biti uplaćeno 3,7 miliona dinara. Ove godine poljoprivrednici iz Vučija i okolnih sela najveće interesovanje su pokazali za nabavku nove opreme za voćarstvo poput amortizera, prskalica i drugih priručnih sredstava. Opšte je poznato da su prirodni uslovi ovog kraja, klima i zemljište izuzetno povoljni za gajenje voća, pa ne čudi što je većina subvencija usmerena ka ovoj izuzetno rentabilnoj grani poljoprivrede. Vučije i okolna mesta se mogu pohvaliti zdravim vazduhom i velikim vodotokovima koji doprinose kvalitetu proizvoda. Najveće površine pod kruškom, jabukom i višnjom u odnosu na Jablanički okrug je u Vučijanskom kraju. Prema postojećim podacima gotovo da nema poljoprivrednog gazdinstva koje ne gaji krušku, jabuku i višnju. To je postao porodični posao. Svake godine podižu se novi zasadi voća, primenjuju se nove tehnologije u gajenju i novi asortimani. U tom nadasve zahtevnom zadatku grad Leskovac na čelu sa gradonačelnikom Goranom Cvetanovićem će poljoprivrednicima uvek biti oslonac i podrška u nadi da će dobitnici subvencija unaprediti i povećati proizvodnju u predstojećem periodu. Podsećamo da od 2013. godine skoro 6300 poljoprivrednika je podržano sa 216,5 miliona dinara. Istovremeno je u proteklom periodu u sve ukupno poboljšanje uslova rada u atarske puteve, komasaciju i elektrifikaciju polja investirano ukupno 250 miliona dinara. Predsednik opštine Ivan Bogdanović sa saradnicima danas je obišao tehničku školu Vožd Karađorđe u Lebanu. Angažovanjem ove obrazovne ustanove, lokalne samouprave i Ministarstva pravde, škola je znatno unapredila uslove rada i obrazovanja. Kako je rekao Bogdanović projektom Opportunity, tehnička škola je prošla na konkursu Ministarstva pravde i odobrena su joj sredstva u iznosu od 3 miliona i 147 hiljada dinara, a najvažniji deo sredstava je izdvojen za nabavku novog automobila za učenike koji pohađaju smer tehničar drumskog saobraćaja i mašinara.
mašinski tehničar motornih vozila, za što je izdvojeno 1,2 miliona dinara i koji je već parkiran u školskom dvorištu. Iz ovog programa opremljen je jedan kabinet u vrednosti od 1,2 miliona dinara. Bogdanović je podvukao da sada ova obrazovna ustanova ima kompletnu internet mrežu i da je opremljena najsavremenijim radionicama za praktično izvođenje nastave. Škola posjeduje i savremenu mašinsku radionicu, a ove godine trebala je da bude domaćin i republičkog takmičenja tehničkih škola koje je odloženo zbog epidemije koronavirusa. U školi je urađena kompletna rekonstrukcija toaleta, u što je lokalna samouprava u prethodne dve godine uložila 3 miliona dinara. Kako je kazao predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović, u planu je rekonstrukcija ove zgrade koju pohađaju učenici tehničke škole i gimnazije. On je dodao da Lebane znatno ulažu u obrazovanje jer je to perspektiva budućnosti razvoja. Ono što je u školi urađeno je i rekonstrukcija unutrašnjih dela toaleta, što je bilo u prethodne dve godine, i sama vrednost investicije iz lokalne samouprave je 3 miliona dinara u prethodne dve godine, a vrednost investicije iz ministarstva, kao što sam rekao, pravde preko Opportunity programa je 3 miliona 147 hiljada dinara. Tako da to jesu značajna sredstva iz lokalne samouprave, iz ministarstva i poboljšanje uslova i rada za đake koji pohađaju našu srednju tehničku školu. U ovoj zgradi je zgrada gimnazije u Lebanu, pošto to koriste dve škole u dve smene. Mi tu imamo i plan i projekat rekonstrukcije kompletnog objekta, koji je također ove godine odložen za narednu iz razloga situacije koja je zadesila ceo svet. I nadamo se da će to u 2021. godini, kad sve bude pod kontrolom, da krene realizacija i adaptacija kompletnog objekta i dogradnje škole koja je iznad fiskulturne sale bila u planu još pre nekih 30 godina kada si prvi projekat radio na tu vezano za to. Tako da, veliko ulaganje za obrazovanje što se tiče obaveza koje lokalna samouprava ima prema svim obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine, također te obaveze više nema. Obaveze i dugove koje smo imali smo redovno servisirali, vratili i mi 2021. godine ulazimo bez obaveza što se tiče škola. Po reprogramima imamo tu još dva reprograma u dve osnovne škole koji će biti realizovani u toku naredne godine. Što se tiče obaveze prema radnicima, putne troškove, jubilarne nagrade i sve ostale obaveze koje padaju na teret lokalne samouprave su redovno izmirene i izmiruju se redovno iz budžeta. Direktor škole Mirko Pešić istakao je da školu pohađa oko 400 učenika koji su raspoređeni u 4 obrazovna profila. On je dodao da se ova obrazovna ustanova prilagodila novonastaloj situaciji vezanoj za virus COVID-19, primenjujući kombinovani i online sistem nastave u stalnu primenu mera. Ova oprema koja je stigla zahvaljujući Ministarstvu pravde znatno će unaprediti kvalitet nastavno obrazovnog ciklusa i bit će preduslov za dualni obrazovni koncept. Mi imamo, recimo, delimo odeljenje na grupe. Nismo mogli da delimo odeljenje na grupe, nismo imali dovoljno broj računara da bi podelili učenike na grupe i kvalitetan računar koji mogu da podrže program, recimo neku grafiku, modeliranje. To nismo mogli da ispunimo. Kolega Sole Trajković radi C program u trećoj godini, tako da on zahteva baš jače računari da pratimo trend, znači kvaliteta, odnosno memorije računara. Nakon toga imamo ulaganje u radionici mašinskoj koja mi smo počeli da radimo i dualno obrazovanje. S Privrednom komorom Srbije mi smo krenuli, ali vidjet ćemo sada zbog finansijskih, znači određeni deo novca treba da daje i poslodavac, odnosno kompanija. Kod nas još to nije zaživelo, ali mi radimo kao dualno obrazovanje, radimo u školi. Znači sve što treba radimo, te profile koje smo upisali u trećem stepenu, znači u mašinstvu, mi možemo da radimo isto kao da je dualno. Prešto imamo sve mašine koje treba i alate koje treba da radi učenik. Tako da smo dobili sad CNC mašinu koja zamenjuje recimo 3 mašine, a ona je plus CNC kompjuterski upravljena mašina. Ona može, na njom merimo, znači upravljamo, kontrolišemo, merimo i radimo korekcije na mašini. Ona može da bude i bušilica, tako, to je glodalica koja je univerzalna, nije mnogo velika, ali za naše potrebe je baš i odlična. Mi smo, znači, tu uložili sredstva ove godine isto za takmičenje. Rekao sam da je potrebno da se spremi potrebna radna mesta učenika. Radna mesta, znači svaki učenik radi na tom mestu, ima broj radna mesta, recimo, pa dođe drugi učenik da radi na tom mestu. Kada dođe prvi učenik, sve novo mora da bude za takmičenje republičko, koje zaista nam puno znači, a i košta. Kako je ovom prilikom konstatovano, lokalna samouprava će kontinuirano nastaviti da pruža podršku svim obrazovnim ustanovama u Lebanu.
Na teritoriji Jablaničkog okruga koronavirusom zaražene još 84 osobe. U poslednje 24 sata od 250 rezultata, od čega za grad Leskovac 162, 84 rezultata je sa pozitivnim nalazom. 47 novoobolelih je u Leskovcu, 24 u Vlasotincu, 9 u Lebanu, 3 u Bojniku i 1 u Medveđi. Struktura: 43 zaposlenih, 20 nezaposlenih, 18 penzionera, 1 dete, 1 student i 1 poljoprivrednik. Trenutno se čeka iz laboratorija 166 rezultata za Jablanički okrug za lica koja su uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja ovog područja. Epidemiološka situacija u Lebanu je pod kontrolom, rekao je u izjavi medijima predsjednik opštine Ivan Bogdanović. Kako je u izjavi medijima kazao predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović, broj pregleda u COVID ambulanti je spao za 20%. On je ovo ilustrovao podatkom da je juče u ovoj ambulanti obavljeno 40 pregleda, a od toga 8 lica je imalo pozitivan nalaz. Kako je zaključio Bogdanović, ovo je značajan pad pregleda u odnosu na prethodnu nedjelju kada ih je bilo i do 70. Bogdanović je podvukao da inspekcijske službe u koordinaciji obavljaju u posao kontrole sprovođenja mera. On je ujedno još jednom uputio apel građanima da poštuju sve mere zaštite kriznog štaba vlade Srbije i opštinskog štaba za vanredne situacije. U cilju sprečavanja zaraze od početka pandemije u Domu zdravlja primljeno je 30 zdravstvenih radnika koji su dali značajan doprinos u lečenju i zbrinjavanju obolelih. Što se tiče epidemiološke situacije na teritoriji Lebana, broj pregleda u COVID ambulanti je, da kažemo, spao za nekih 20%. Juče smo imali 40 pregleda u COVID ambulanti, od toga 8 pozitivnih lica. To je izveštaj za danas. Juče je bilo 4 pozitivna lica, tako, a bilo je 53 pregleda u COVID ambulanti. Tako da što se tiče broja pregleda, broj je ostao, da kažem, nekih isti i smanjuje se otprilike nekih 20% u odnosu na prošlu nedelju gde je bilo i do 70-ak, 63, 65, 67 pregleda, a što se tiče broja pozitivnih, taj broj je znatno manji u odnosu na prošlu nedelju i za prethodni mesec komplet. Tako da mogu da kažem da sam zadovoljan, ali to još uvek nije dobro i neće biti dobro dok imamo i jednog pozitivnog. Da li inspekcijske službe rade posao? Inspekcijske službe su na terenu 24 sata, na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije, kontrolišu sve objekte i tako da tu nemamo nikakvih problema, nemamo kršenje mera i mogu da kažem da sam tim delom zadovoljan što se tiče poštovanja mera svih privrednih subjekata na teritoriji opštine. Da li je po preporuci Vlade Srbije u vreme epidemije bilo zapošljavanje u Domu zdravlja i da li postoji plan? U vreme vanrednog stanja aprila meseca je zapošljeno 29 lica na neodređeno vreme u Domu zdravlja u Lebanu. Nakon toga još jedno lice koje je nemedicinski radnik, znači 30 lica je zapošljeno na teritoriji naše opštine u vreme od kad je krenula pandemija izazvana virusom COVID-19. Tako da je to veliki značaj za samu opštinu, to je 30 mladih ljudi, 30 porodica koje će ostati u Lebanu i imati egzistenciju da žive u Lebanu. Velika pomoć Vlade Republike Srbije, jeste vreme kako je, da kažemo, teško, nije popularno, ali velika prednost za te ljude i te porodice gde su se njihovi članovi zaposlili. Leskovačka gimnazija ove godine ostvarila je značajne rezultate. Obrazovanje predstavlja stub svakog razvijenog i stabilnog društva. Lokalna samouprava prepoznaje vitalnu ulogu vaspitno-obrazovnih ustanova i istrajno radi na stvaranju uslova za kvalitetan i savremeni nastavni proces u svih 25 osnovnih i 12 srednjih škola na teritoriji grada. Do sada je samo u energetsku sanaciju zgrada škola uloženo preko 250 miliona dinara, u izgradnju i sanaciju fiskulturnih sala 42,4 miliona dinara. Uloga hramova znanja je značajnija nego ikada pre. Obrazovanje i vaspitanje mladih je ove godine dobilo novu dimenziju koja je posao učitelja i nastavnika učinila još zahtevnijim i odgovornijim. Na kraju prvog polugođa školske 2020-2021. godine, koje se razlikuje od svih prethodnih, stiče se utisak da leskovačke škole i u ovim izmenjenim okolnostima dobro funkcionišu i da se brzo prilagođavaju novom načinu rada. Stoga sve škole pripremaju tekstove o svojom
svom radu tokom 2020. godine, koji će biti objavljeni na zvaničnim internet prezentacijama škola i sajtu grada Leskovca. Sledi priča o gimnaziji Leskovac školi sa tradicijom dugom 140 godina, koja je prošle godine odlikovana Sretenjskim ordenom drugog reda. Na opšte oduševljenje svih zaposlenih i učenika gimnazije hol škole ulepšala je novogodišnja jelka napravljena od knjiga. Ova nesvakidašnja prednovogodišnja dekoracija unela je duh predstojećih praznika i novogodišnju euforiju. Jelka je nastala kao rezultat rada učenika. Ponosom ističemo da je među ovogodišnjim dobitnicima Sretenjskog ordena gimnazije u Leskovcu. Ona je odlikovana Sretenjskim ordenom drugog reda za naročite zasluge za Republiku Srbiju i njene građane i postignute rezultate u prosvetnoj delatnosti kao ustanova koja predstavlja stožer znanja i obrazovanja na jugu Srbije, koja Srbiji daje uspešne ljude već 140 godina, a čiji su predavači bili Stevan Sremac, Radoje Domanović i mnogi znameniti ljudi sa juga Srbije. Orden je direktorki gimnazije Dragani Cvetanović na prijemu u predsjedništvu Republike Srbije uručio predsjednik Aleksandar Vučić. Prijemu je prisustvovala i Brankica Stamenković, član gradskog veća, koja je zadužena za obrazovanje u Leskovcu. U svečanoj sali grada Leskovca, neposredno nakon dodele Sretenjskog ordena, je održana preskonferencija povodom priznanja koje je grad Leskovac dobio i odlikovanja gimnazije i Narodnog muzeja Sretenjskim ordenom drugog, odnosno trećeg reda. Osnovna škola u Vinarcu postala je primer za ugled drugim obrazovnim ustanovama tokom ove godine. Današnja priča o školama posvećena je i osnovnoj školi Milutin Smiljković u Vinarcu i svim uspesima i dešavanjima tokom 2020. godine. Šta smo uradili 2020. godine u matičnoj školi u Vinarcu? U svim učionicama postavili smo nove bele table. Sredstvima lokalne samouprave zamenili smo stara, dotrajala ulazna drvena vrata novim aluminijumskim vratima. Dobitnici smo Svetosavske povelje za doprinos širenju duha Svetosavlja i unapređenju obrazovno-vaspitnog rada. U saradnji sa mesnoj zajednicom, učenicima škole, organizovali smo podelu novogodišnjih paketića. U februaru mesecu, prema projektu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, uveli smo internet mrežu, a priključili smo se i na mrežu sredstvima lokalne samouprave. Ozakonili smo školski objekat, uradili smo projekat izgradnje kotlarnice i uvođenje centralnog grejanja u školi i dobili građevinsku dozvolu za izgradnju. Tokom marta meseca ostvarili smo saradnju sa osnovnom školom Josip Kostić, koja je rezultirala stvaranjem boljih uslova za unapređenje nastave učenja. Obeležili smo dan maternjeg jezika tako što smo odštampali i zalepili na stepeništu škole pravilno, nepravilno. U maju i junu ostvarili smo saradnju sa osnovnom školom Duško Radović u Novom Beogradu i obezbedili klupe, stolice, ormariće za decu, kancelarijski nameštaj, table za učionice, klima uređaje, fotokopir aparate i na taj način stvorili uslove za bolju i kvalitetniju nastavu. Sredstvima lokalne samouprave i angažovanjem zaposlenih u školi, roditelja, naših učenika i meštana, tokom letnjeg raspusta ogradili smo školsko dvorište u centralnoj školi. Avgusta meseca okrečili smo prostorije u centralnoj školi po želji roditelja i učenika naše škole. Zasadili smo oko 400 sadnica smrče duž ograde škole. Restaurirali smo stare klupe u školskom dvorištu. Sredstvima donatora obezbedili smo projektore za sve učionice u školi i za nastavničku kancelariju. Podrškom grada obezbedili smo računare za sve učionice u školi i povezali sve računare sa projektorima. Na ovaj način unapredili smo uslove u nastavi koja se prati u skladu sa trendovima obrazovanja u 21. veku. Dobitnici smo oktobarske nagrade grada Leskovca, pohvale povodom 110 godina postojanja i unapređenja vaspitno-obrazovnog rada i promocije grada Leskovca. Sredstvima donatora obezbedili smo ozvučenje u svim prostorijama škole koje planiramo da u narednom periodu koristimo za obaveštenja i otvaranje radio stanice u našoj školi, kažu u ovoj obrazovnoj ustanovi. U opštini Medveđa javni radovi ove godine bili su u znaku uređenja
turističkih destinacija. Javni radovi u 2020. godini bili su mera aktivne politike zapošljavanja u skladu sa nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2020. godinu i lokalnim akcionim planom opštine Medveđa za 2020. godinu u cilju radnog angažovanja prvenstveno teže zapošljivih nezaposlenih lica i nezaposlenih u stanju socijalne potrebe, očuvanja i unapređenja radnih sposobnosti nezaposlenih, kao i radi ostvarivanja određenog društvenog interesa. Početak radova na ovom projektu kasnih celih dva meseca zbog poznate situacije vezane za pandemiju virusa COVID. Tako da smo sada prosto u trci sa vremenom. Radnike smo rasporedili u tri grupe. Prva grupa radi na bazenu za kupanje u mestu Tularu, koji se napaja toplom mineralnom vodom. Tu smo predvidili neke prateće sadržaje, pored čišćenja bazena, uradit će se klupe za sedenje, odmaranje, garderober i još ponešto što će biti u funkciji turista koji dolaze tu. Druga grupa radnika je angažovana na destinaciji Ćorov vodopad, rade na uređenju pristupne staze od vodopada do uliva potoka u reci Gornja Jablanica. Tu se rade jezerca, prelivna, menjamo, dotrajale mostiće, letnjikovac biće osvežen. U svakom slučaju biće nešto urađeno dodatno da bi privukli i osvežili prostor i ambijent za dolazak i sadašnjih i budućih turista. Sastavni deo destinacije Ćorov vodopad je i osnovna škola, zgrada osnovne škole i dvorište osnovne škole gde su postavljeni igraonice za decu, tu su mesto za roštiljanje, tu je pečenjera, tu je mesto za ručavanje i to je predmet uređenja javnih radova. Ostaje nam da u drugom delu uredimo prostor vezan oko crkve Svete Trojice u mestu Tularu, kao i pristupne staze i turističku signalizaciju ka najnovijoj našoj destinaciji, planinskoj destinaciji Mrkonjski Vis. U naredna četiri meseca na teritoriji opštine Medveđa novi radnici su angažovani u Domu zdravlja, Centru za socijalni rad, turističkoj organizaciji, javno-komunalnom preduzeću Obnova u Medveđi, kao i specijalnoj bolnici za rehabilitaciju gejzer u Sijarinskoj banji. Ukupno angažovano je 53 radnika, a iako su u pitanju privremeni poslovi, građanima su od ovog velikog značaja. Na poslovima čišćenja deponija, puteva, grobalja i uređenja javnih površina biće angažovano 13 radnika, koliko će biti angažovano i u Domu zdravlja i turističkoj organizaciji. 9 će biti angažovano na čišćenju i održavanju banjske reke i parkovskih površina pri specijalnoj bolnici Gejzer, dok će petoro raditi u Centru za socijalni rad. Za ove namene je izdvojeno ukupno 8 miliona dinara, poreskih obveznika 3 miliona dinara finansira se iz budžeta opštine, a ostatak preko nacionalne službe za zapošljavanje. Danas prezentovani rezultati tima 42 koji se odnose na potrebe mladih. U Leskovačkom centru za stručno usavršavanje u obrazovanju danas su predstavljeni rezultati istraživanja položaja i potreba mladih u Leskovcu i dijalog mladih sa donosiocima odluka. Ovo istraživanje obavilo se od septembra do novembra ove godine, a u organizaciji tima 42 u cilju da se želje mladih koje se odnose na kulturne i zabavne sadržaje uzmu u obzir od strane donosioca odluka, odnosno lokalne samouprave. Kako je kazao član tima 42 Petar Đurović, istraživanje je rađeno putem online upitnika u kome je učešće uzelo 460 mladih ljudi. Nakon toga radilo se sa fokus grupama. Đurović naglašava da veći broj ispitanika nije zadovoljan muzičkim i kulturnim sadržajima i da je iskazana želja da mladi uzmu učešće u njihovom kreiranju. Konkretno, veći broj mladih, znači veliki broj ispitanika je pomenuo da su u nedovoljnoj meri informisani o programima i sadržajima koje im nude ustanove i institucije na lokalnom nivou. Da prate, odnosno da posećuju, ali
retko, nemaju naviku da posećuju. Kada smo ispitivali zbog čega je to tako, većina njih je odgovorila da postojeći, znači program i sadržaj, nisu adekvatni njihovim interesovanjima. E, onda smo tu došli do drugog zaključka, a to je da veliki broj mladih bi želeo da ima mogućnost da učestvuje u kreiranju tih programa, da daju svoj doprinos kada se ti sadržaji planiraju, znači na godišnjem recimo nivou. Takođe, veliki broj mladih je iskazao interesovanje da dobije podršku, znači od lokalnih institucija, ukoliko bi oni želeli da organizuju sopstvene neke, znači, festivale, izložbe, gde bi mladi, znači autori, mladi stvaraoci, mogli da dođu do izražaja, da predstave svoj rad lokalnoj publici, lokalnoj zajednici. Predstavnici tima 42 predstavili su najvažnije rezultate istraživanja, a u ime lokalne samouprave ovom predstavljanju prisustvovali su Stefan Kitanović, član gradskog veća, i Aleksandar Stojanović iz Kancelarije za mlade. Za novogodišnje praznike Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu priredila je za mališane prigodan program na svom YouTube kanalu i društvenim mrežama. Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu u skladu sa epidemiološkom situacijom priredila je prigodan novogodišnji program. Internet događaji mogu se pogledati na YouTube kanalu i društvenim mrežama biblioteke. Izložba 3D Lab, koja je realizovana u okviru istoimenog projekta podržanog od Centra za promociju nauke, može se pogledati na linku. Video prezentaciju dela i rada istaknutog leskovačkog stvaraoca Nikolaja Timčenka pod nazivom Legat Nikolaj Timčenko pogledajte također na linku i YouTube-u. S obzirom na sprečenost održavanja radionica za decu i mlađe, bibliotekari su pripremili dve virtuelne radionice novogodišnje maštarije i zimske radosti u Radi sam. Radionice pogledajte na linku. Biblioteka raspisuje i fotokonkurs pod nazivom Praznične priče sa ciljem promocije knjige i čitanja. Pozivamo deca i mlađe da se slikaju sa omiljenom knjigom ispred novogodišnje jelke i pošalju jednu fotografiju najkasnije do 28. decembra ove godine i to na mail biblioteke. Biblioteka će sve fotografije postaviti na svojim društvenim mrežama, kažu u ovoj ustanovi kulture. Na kraju vesti da se još jednom podsjetimo na događaje koji su obeležili dan za nama. U Leskovcu počela isplata subvencija poljoprivrednim proizvođačima. Predsednik opština Lebane Ivan Bogdanović sa saradnicima danas obišao tehničku školu Vožd Karađorđe. U opštini Medveđe javni radovi ove godine bili u znaku uređenja turističkih destinacija. Ovo su bile vesti televizije 4S. Hvala na pažnji i prijatno večer.